U slučajevima kada podnosilac zahteva ispunjava uslove za priznavanje prava na penziju samo na osnovu staža u Srbiji, odnosno ako ima najmanje 15 godina staža osiguranja za koje su plaćeni doprinosi, utvrđuje se pravo na samostalnu penziju. Ukoliko podnosilac zahteva nema dovoljno staža u Srbiji za samostalnu penziju, onda se domaći staž sabira sa stažom osiguranja u državi ugovornici i utvrđuje se pravo na takozvani srazmerni deo penzije, s tim što svaka država isplaćuje penziju samo za svoj deo staža. Tačnije rečeno, PIO fond isplaćuje penziju samo na osnovu staža koji je ostvaren po propisima Republike Srbije, dok za staž u drugoj državi penziju isplaćuje nosilac penzijskog i invalidskog osiguranja te države. Srbija sprovodi međunarodne ugovore u oblasti socijalnog osiguranja sa 31 državom. U skladu sa sporazumima, penzioneri imaju obavezu da inostranim fondovima za penzijsko i invalidsko osiguranje dostave potvrdu o životu kao dokaz da je osoba kojoj uplaćuju mesečnu penziju živa i da i dalje postoji pravni osnov za isplatu tog davanja. Potvrda o životu se po pravilu dostavlja jednom godišnje na zahtev inostranog nosioca osiguranja, a može je overiti nosilac osiguranja, odnosno Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje u direkcijama, filijalama, službama filijala i ispostavama u diplomatsko-konzularnom predstavništvu ili kod javnog beležnika na osnovu ličnog prisustva korisnika davanja i uvida u ličnu ispravu. Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje besplatno overava potvrdu o životu ovim penzionerima i to samo uz ličnu kartu radi identifikacije. 1. februara stupio je na snagu sporazum o socijalnoj sigurnosti između Vlade Republike Srbije i Vlade Narodne Republike Kine. Sporazum i administrativni dogovor regulišu nesmetan transfer davanja na teritoriju druge države ugovornice, upućivanje zaposlenog na rad na teritoriju druge države ugovornice, kao i pružanje administrativne pomoći između nadležnih organa dve države.